Balkanski centar za Bliski istok u saradnji sa Kulturnim centrom Novi Pazar organizovao je tribinu o temi Islam i modernost. O tome su na tribini govorili predstavnici Sarajevskog fakulteta islamskih nauka i Instituta za islamsku tradiciju Bošnjaka pri Rijasetu Bosne i Hercegovine. Po mišljenju univerzitetskog profesora Samedina Kadrića, ključno pitanje savremenog islama je šta je ono što je primenjivo i šta su večna etička načela, a šta je ono što je neprimenjivo. On također smatra da je univerzalni problem islamskih zajednica svuda u svetu njihova monološka struktura i hronični nedostatak dijaloga. Skup u Novom Pazaru doživljava kao susret slobodnih ljudi koji će u slobodnom ambijentu pitati sve što ih zanima. Ta tema implicira da mi kao muslimani smo dužni da neke teme koje su univerzalne propitujemo u različitim kontekstima i u različitim vremenima. Tu je, kako bih rekao, budući da idemo u susret na neki način Ramazan, to je divna prilika da neke ključne teme za muslimane propitamo u kontekstu modernosti, odnosno više postmodernosti kao globalnom kulturološkom okviru unutar kojeg mi živimo. Tema današnjeg skupa jeste islam i modernost i uopšte položaj mladih, pre svega muslimana, u današnje vreme i sa onim izazovima kojima se oni danas suočavaju u savremeno doba. Tako da su to neka pitanja koje smo mi obradili u dvodnevnoj radionici koju smo ovde sproveli tokom jučerašnjeg i današnjeg dana, zajedno sa našim predavačima i ja i još Davor Marko koji je medijski analitičar koji će se takođe danas obratiti. Tribinu Islam i modernost organizovao je Balkanski centar za Bliski istok iz Beograda u saradnji sa Kulturnim centrom Novi Pazar.